Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Ving. Na početku, naslovi u znaku kojih protiče dan. Od poslednjeg presjeka završena analiza 2003 uzorka na novi koronavirus. Registrovano 639 novopozitivnih slučajeva infekcije, u Nikšiću 55. Prijavljeno 9 smrtnih ishoda. Dr. Senad Begić na konferenciji za medije istakao da mjere moraju da budu čvršće, kako bi se postigao brzi pad i rasterećenje zdravstvenog sistema. Mi smo zajedno sa kriznim medicinskim štabom za apsolutno pooštravanje mjera, kazao je Begić. Odbornici Skupštine opštine Nikšić izjasniće se u petak o predlogu da potpredsjednik crnogorske vlade Milutin Simović bude novi predsjednik te opštine. Predlog Simovića za čelnog čovjeka opštine Nikšić potpisala su 24 odbornika DPS-a i 15 odbornika SDA. Donedavni predsjednik opštine Nikšić Veselin Grbović podnio ostavku na članstvo u upravnom odboru CEDIS-a, ističući da tim angažmanom nije bila predviđena bilo kakva novčana nadoknada. U Župi Nikšić, koji je danas počelo asfaltiranje oko 2,5 km seoskih puteva kroz program Ministarstva poljoprivrede i FADA i opštine. Kroz ovaj program je u posljednje dvije godine u Župi asfaltirano oko 5 km puta. Sjutra pretežno sunčano, ponegdje u slab do umjeren razvoj oblačnosti, do 20 stepeni. O najavljenim i ostalim temama opširnije. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analizu 2003 uzorka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 639 novopozitivnih slučajeva infekcije, najviše iz Podgorice 294. U Nikšiću je zabilježeno još 55 slučajeva. Od jučerašnjeg presjeka institutu je prijavljeno 9 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Berana 2 slučaja, Pljevalja i Podgorice također po 2 slučaja, Bijelog Polja, Bara i Ulcinja, od kojih je najstariji imao 86, a najmlađi 56 godina. Do 17 sati prijavljen je oporavak kod 290 pacijenata. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 10.207. U opštoj bolnici Nikšić trenutno su hospitalizovana 74 pacijenta. 13 pacijenata je životno ugroženo i nalaze se u jedinici intenzivnog liječenja, od kojih su 3 pacijenta na neinvanzivnoj ventilaciji, a jedan je na respiratoru. Ostali pacijenti su stabilnih vitalnih parametara i dobro se osjećaju, kazao je direktor opšte bolnice dr. Ilija Ašanin. Dr. Senad Begić je na konferenciji za medije kazao da mjere moraju da budu čvršće kako bi se postigao brzi pad i rasterećenje zdravstvenog sistema. Mi smo zajedno sa kriznim medicinskim štabom za apsolutno pooštravanje mjera, kazao je Begić, napominjući da misli da ni jedna država nije imala ovo što smo mi imali, masovna okupljanja u ovoj mjeri i nepoštovanje mjera. Kada bi se svi pridržavali onoga što je propisano, mi bismo postigli smanjenje broja novooboljelih i stavili bi kompletnu epidemiju pod kontrolu. Kada bi se svi pridržavali, apsolutno svi. Juče smo imali zanimljivu korespondenciju s jednim od kolega iz Singapura koji kaže da ne shvata u čemu je problem u Crnoj Gori. Kod njih je apsolutno sve isto, i u Južnoj Koreji također još jedan kolega, apsolutno isto sve kao i prošle godine, s tim što svi, apsolutno svi nose maske. Dobar dio odgovora bih posvetio i dinamici pada broja oboljelih. Dakle, ako želimo da ovaj broj novooboljelih naglo usporimo i dodatno usporimo, onda mjere moraju da budu čvršće i one podrazumijevaju sve ono što nije popularno, uključujući i kompletno zatvaranje svih aktivnosti osim onih najnužnijih. Na taj način bi postigli brzi pad, postigli bi brzo rasterećenje zdravstvenog sistema, što bi nam opet omogućilo da novogodišnje praznike dočekamo ukoliko toliko normalnijoj atmosferi od ove, jer ovo što se trenutno dešava na terenu apsolutno ne pogoduje nikome. Ono što može biti interesantnim u ovom trenutku jeste da se trenutno, što se tiče medicinskog osoblja, imamo 9 COVID pozitivnih zaposlenih u opštoj bolnici Nikšić. To je jedan ljekar specijalista, 7 medicinskih sestara, tehničar, jedan nemedicinski radnik.
Možda interesantnijim vezano za opštinu Nikšić jeste i to da se trenutno u Nikšiću, ovo su podaci iz Doma zdravlja, nalazi 860 COVID pozitivnih pacijenata. Oporavljenih u Nikšiću pacijenata je 3154. Ono što je bitno, u COVID ambulantama Doma zdravlja preko patronažne službe se trenutno liječi 750 pacijenata COVID pozitivnih sa lakšom kliničkom slikom, što negdje nama koji smo u hospitalnom dijelu opšte bolnice Nikšić itekako olakšava rad. Opšta bolnica Nikšić kao respiratorni centar za severozapadni dio Crne Gore je u obavezi da ima u ovom trenutku 100 postelja opredjeljenih za liječenje COVID pozitivnih pacijenata sa najtežom kliničkom slikom, ali i u nekom, da kažem, scenariju koji bi možda bio u tom dijelu loši, da bih zahtijevao veći broj postelja, postoji mogućnost već planirana za proširenje kapaciteta na više od 100 kreveta, ali nadamo se da do tog scenarija nećemo doći. Na web stranici Ministarstva zdravlja moguće je preuzeti prevedene najnovije preporuke Svjetske zdravstvene organizacije o sprovođenju rehabilitacije izliječenih COVID-19 pacijenata. Dokument pruža jasne i konkretne preporuke i savjete za uspješno i brzo prevazilaženje određenih zdravstvenih posljedica nakon liječenja od COVID-19, poput problema sa kratkim dahom, glasnim žicama, žvakanjem i gutanjem hrane, mentalnim i psihičkim stanjem, fizičkom slabošću i sl., navodi se u saopštenju Ministarstva zdravlja. Odbornici Nikšićke skupštine izjasnit će se u petak o predlogu da potpredsjednik crnogorske vlade Milutin Simović bude novi predsjednik te opštine. U lokalnoj skupštini su odbornici Demokratske partije socijalista i socijaldemokrate. Predlog Simovića za čelnog čovjeka opštine potpisala su 24 odbornika DPS-a i 15 odbornika SD-a, ocjenjujući da je dugogodišnjim radom pokazao stručnosti i kompetencije, kao i menadžerske sposobnosti koje ga preporučuju za tu odgovornu dužnost. U predlogu je obrazloženo da je Simović, obavljajući najodgovornije funkcije u državi, pokazao visok stepen tolerancije i empatije prema svim događajima i pojavama u političkom životu Crne Gore. Izbor predsjednika biće jedina tačka dnevnog reda ove skupštine. Bivši predsjednik opštine Nikšić Veselin Grbović podnio je neopozivu ostavku na članstvo u upravnom odboru CEDIS-a. Povodom netočnih i zlonamjernih pisanja pojedinih medija o mom angažmanu u upravnom odboru CEDIS-a i zarade koju ostvarujem po tom osnovu, radi tačnog informisanja javnosti saopštavam da tim angažmanom nije predviđena bilo kakva novčana nadoknada. Uz puno uvažavanje motiva vlade koja me je predložila za članstvo u upravnom odboru, cijeneći višegodišnje iskustvo i rezultate u realizaciji brojnih važnih projekata, saopštavam da sam podnio neopozivu ostavku na članstvo u upravnom odboru CEDIS-a, kazao je Grbović u izjavi dostavljenoj medijima. Kako je istakao, bez obzira na loše namjere koje dolaze sa pojedinih adresa, svoje iskustvo i energiju usmjerit će na ono što je dobro za Nikšić i Crnu Goru, posvećeno i odgovorno kao što sam to uvijek radio, kazao je Grbović. U mjesnoj zajednici Župa Nikšićka danas je nastavljeno asfaltiranje puteva u dužini 2,2 km koje je Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja obezbijedilo kroz IFAD projekat. Uz pomoć Ministarstva poljoprivrede, uz podršku opštine Nikšić kroz IPAD program, do kraja sedmice bit će asfaltirano 2,2 km ulica u župskim selima Dučice, Bjelošovina, Jugovići i Kuta. Pripremanje ulica za asfaltiranje izvodi mehanizacija mašinskog prstena opštine Nikšić. Materijal za nasipanje obezbijedila je firma Uniprometalija. Za finalne radove zaduženo je preduzeće mehanizacije i programat. Kao što vidite, završena je dionica puta u selo Bjeloševina 450 metara uz pomoć Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja u suradnju sa Međunarodnim fondom za razvoj poljoprivrede IFAD. Tu su nam velika pomoć i vlada Crne Gore i lokalna uprava. Naš predsjednik mjesne zajednice je gospodin Dragoljub Radlović i firma jedna velika Uniprometali koji nam vazde izađu u susret i za pomoć. Prošle godine 1,800 km je asfaltirano puteva. Mogu da zahvalim, uradili smo jednu dionicu put Vodenice, sela Biloševine, koje ćemo da i obnovimo u dužini puta 700 metara. Tako i odradili smo i nastavljamo dalje saradnju sa lokalnom upravom i sladom Crne Gore. U okviru ovog projekta do kraja godine u župi će biti urađena dva manja vodovoda.
a zahvaljujući programu oko 60 domaćinstava iskoristilo je subvencije za kupovinu poljoprivrednih mašina i nabavku visokostevnih junica. Već su u programu pri završetku dva vodovoda, to jest u selo Kuta, znači velika investicija. Dva vodovoda su prošla u Kut za ovu godinu, a u radovima su jedan projekat za selo Bjeloševina, to je za ukupno čitavo selo za 87 domaćina. Nadam se da će to proći u februaru, martu sljedeće godine da odradimo taj projekat. Da li očekujete pomoć nadležnih institucija? Pa naravno, tu smo da sarađujemo zajedno, oni, mi sa njima, oni sa nama. Sa završetkom asfaltiranja ulice u ovoj godini zajedno sa opštinskim programom u Župi će biti asfaltirano oko 7 km puteva, čime će značajno biti unaprijeđena seoska putna infrastruktura. Poslanici vlasti i opozicija dogovorili su se na kolegijumu predsjednika Skupštine o izmjenama poslovnika koje će omogućiti i glasanje na daljinu. O tom prijedlogu poslanici će glasati na sjednici Skupštine koja je ranije zakazana za 23. novembar. DPS je već najavio da će podržati takvo rješenje. Tako će već 2. decembra poslanici koji eventualno budu zaraženi koronavirusom i u samoizolaciji moći da glasaju o izboru nove vlade, ali i svim drugim pitanjima, kazao je predsjednik Skupštine Aleksa Bečić. U nastavku pregled i ostalih aktualnosti iz Crne Gore. U susret 20. novembru, Međunarodnom danu djeteta, predsjednik Crne Gore Milo Đukanović razgovaraće s jutra sa djecom, zlatnim savjetnicima i predstavnicima institucije zaštitnika ljudskih prava i sloboda Crne Gore o ostvarivanju prava na obrazovanje u uslovima pandemije, saopšteno je iz kancelarije Ombudsmana. Troje djece predstavnika mreže Zlatnih savjetnika posjetit će Đukanovića i upoznati ga sa stavovima svojih vršnjaka o izazovima i problemima koje imaju u pohađanju nastave od početka pandemije. U fokusu razgovora bit će položaj djece iz ranjivih kategorija društva, dostupnost tehničkih i informacionih uslova, kao i sama organizacija nastave, njeni efekti i posljedice, piše u saopštenju. Narodna Republika Kina doniraće Crnoj Gori preko 7 miliona eura za dugo najavljivanu rekonstrukciju mosta na Đurđevića-Tari, koji je jedna od najznačajnijih turističkih atrakcija u Crnoj Gori. U informaciji koju je objavila crnogorska vlada, navedeno je da je procijenjena vrijednost donacije i troškova oko 7 miliona eura, a da je plan da se rekonstrukcija realizuje do kraja naredne godine. Poreska uprava je obavijestila privrednike da su dužni da usklade organizaciju, odnosno statut, organe društva i druge akte sa odredbama Zakona o privrednim društvima. Iz Poreske uprave su podsjetili da su preduzeće u obavezi da sve podatke koji nedostaju na izvodu za tu kompaniju popune u jedinstvenoj registracionoj prijavi kako bi bili unešeni na posljednjem izvodu iz jedinstvene informacione baze podataka Centralnog registra privrednih subjekata. Obezbeđivanje povoljnije kreditne linije za mikrokreditne financijske institucije smanjilo bi kamatne stope na kredite koje one nude klijentima. Uglavnom se radi o klijentima koji ne mogu dobiti kredite kod banaka jer nisu bonitetni, a kamate su u prosjeku veće i do 4 puta nego kod banaka. Posljednji podaci Centralne banke pokazuju da je prosječna ponderisana efektivna kamatna stopa na ukupne kredite kod mikrokreditnih financijskih institucija iznosila 23,18%, a kod banaka 5,87%. Ukupni krediti koje su mikrokreditne financijske institucije odobrile klijentima, po posljednjim podacima sa kraja avgusta bili su blizu 70 miliona eura. Unija lokalnih javnih emitera Crne Gore apeluje na donosioce odluka u lokalnim samoupravama da za narednu godinu sa posebnom pažnjom planiraju budžete koji su namijenjeni medijskim servisima čiji su oni osnivači. U saopštenju udruženja koje okuplja 12 lokalnih javnih emitera u Crnoj Gori se navodi da su članovi upravnog odbora ovog medijskog udruženja uvjereni da će lokalne vlasti bez obzira na partijsku većinu prepoznati značaj javnog sektora, među kojima su i lokalni medijski servisi koji posebno u kriznim vremenima, kao što i u periodu pandemije, pokazuju značaj za zajednicu. Administrativni odbor uputio je ponovni javni poziv univerzitetima da predlože jednog člana Savjeta Agencije za elektronske medije.
Kandidat mora biti afirmisani stručnjak iz oblasti koje su relevantne za obavljanje djelatnosti agencije, koji ima visoku stručnu spremu, crnogorsko državljanstvo i prebivalište u Crnoj Gori. Predlozi se podnose u roku od 45 dana. Svjetski lider u geografiji, kartografiji i istraživanju National Geographic Traveler svrstao je Crnu Goru u jednu od 7 najprivlačnijih destinacija za odmor u 2021. godini, saopšteno je iz Nacionalne turističke organizacije. Na listi Crna Gora je druga, rame uz rame u svjetske destinacije kao što su Japan, Sjedinjene Američke Države, Kanada i Velika Britanija. Listu čini 5 kategorija: održivost, priroda i divljina, avantura, kultura i istorija i porodična putovanja, a svaka od njih odlikuje se izvrsnim destinacijama sa relevantnom pričom za godinu koja predstoji. Cijene stanova u novogradnji su ove godine u Crnoj Gori u padu. Prema najnovijim podacima Uprave za statistiku Monstat, prosječna cijena kvadratnog metra stana u novogradnji na nivou države iznosi 876 eura. Najskuplji kvadrat je na Primorju i njegova prosječna cijena je 1414 eura, a u Podgorici 1100. U Monstatu navode da je prosječna cijena kvadratnog metra stana u novogradnji u Crnoj Gori u kategoriji privredna društva u trećem kvartalu ove godine iznosila 1109 eura, dok je u kategoriji solidarna stambena izgradnja iznosila 492 eura. Vrata dnevnog centra za djecu i porodicu Defendologije otvorena su za sve korisnike i u ovoj situaciji. Kako ističu, pokušavaju da izađu u susret i pruže pomoć svima kojima je potrebna, a posebno ih brine veliki broj djece koja prose na ulici. Apeluju na sugrađane da im daju pomoć u vidu namirnica i odjeće, nikako novca. Stručni tim Dnevnog centra Defendologija trudi se da pomogne djeci i porodicama romsko-egipćanske populacije da što lakše prebrode trenutnu situaciju. Iako je koronavirus donekle poremetio rad centra, oni su uspjeli da odole izazovu, pa nijesu dozvolili da se vrata Defendologije u potpunosti zatvore. Od marta mjeseca pa do sada redukovali smo svoje aktivnosti. Zaista jeste bilo vremena kada nismo radili u prostorijama Dnevnog centra, ali radili smo online. Nekako smo uspijevali da organizujemo sve to na najbolji način na koji smo, da kažem, nekako znali, jer nas je sve ovo dosta nespremno uhvatilo, tako da smo u početku imali malih problema u načinima kako povezati se sa porodicama. Govorimo zaista o disfunkcionalnim porodicama, porodicama kod kojih su elementarni uslovi nezadovoljeni i ne možemo očekivati, ali da imaju te neke stvari za koje se kaže i da su luksus, kao što su telefon, internet, televizija i slično. Mislim da je to ostavilo traga i na redovno pohađanje djece u školama, tako da uvijek imam tu neku strepnju da će se to na neki duži vremenski period pokazati kao jedna loša strana i da će zaista doći do nekog blagog osipanja djece iz školskog sistema. Koronavirus donio je nešto dobro kada su u pitanju romsko-egipćanske porodice. Kako ističe direktorica Dnevnog centra Defendologije Jelena Milić, roditelji u ovim trenucima pokazuju više interesovanja za rad djece nego ranije. Pa imamo situacije gdje roditelji koji se prethodno nikada, makar da mi znamo i u našoj praksi, nisu mnogo zanimali za to kako djeca, da li rade svoj domaći, kako se osjećaju, kako su proveli svoj dan. Sada nas redovno izvještavaju o tim stvarima, posebno za vrijeme trajanja prvog talasa. To je bilo jako izraženo. Mnogo smo više, na primjer, komunicirali sa roditeljima u tom momentu nego sa djecom, što je pokazalo zaista jedno veliko interesovanje i donijelo jedan veliki plus na sve ovo ružno što je donijela korona. Prosjačenje je godinama veliki problem, a djeca koja prose izložena su svakodnevnom ugrožavanju života i zdravlja. Pojavom koronavirusa situacija je još gora, a Milić smatra da broj djece na ulici nije drastično smanjen. Imamo, posebno u Nikšiću, recimo, djecu koja su konstantno na ulici. Ono gdje je prosjačenje smanjeno jeste ono kad su mjere rigorozne, kao što je posle 21 sat. Veliki broj pomoći smo podijelili u prethodnom periodu. To su bile higijena, hrana, bebi proizvodi i slično, u saradnji sa lokalnim institucijama, sa Crvenim krstom, Narodnom kuhinjom. Bio je tu Centar za romske inicijative, Centar za socijalni rad, a naš donator Save the Children iz Sarajeva nam je zaista mnogo pomogao, tako da porodice su imale zadovoljene te neke elementarne uslove, radilo se zaista kvalitetnim materijalnim donacijama, tako da u tom nekom periodu je zabilježeno mnogo manje djece na ulici. Jer to je ono o čemu govorim, dakle nisu imali potrebu da izlaze u tom periodu da zarađuju ono za
preživljavanje svojih porodica. Iz dnevnog centra defendologija apeluju na sugrađane da djeci koja se bave prosjačanjem ne ostavljaju novac, jer tim činom neće im pomoći. Djeca na ulici ostaju baš zbog toga što im je taj novac dat, a taj novac ne rešava ništa. Obično ga uzme taj neko koje dijete, da kažem, prisilio ili prevolio da bude na ulici. Dakle, hrana je tu, garderoba isto tako, to je sve nešto što se djeci može kupiti, pokloniti. Mi kao dnevni centar u ulici Vuka Karadžića preko puta marketa Konto se nalazimo, dakle tu smo za ovaj, možete na našem sajtu, na našem Facebooku naći kontakt telefone, tako da uvijek smo tu za sve prijave, mi možemo procesirati dalje prema policiji ili prijaviti policiji prosjačanje, a djeci obezbijediti, dakle to je osnovne elementarne usluge, dakle hrana, higijenska sredstva, garderoba i slično. U dnevnom centru defendologije pružaju niz socijalnih servisa djeci koja žive i rade na ulici ili su u tom riziku, ali i članovima njihovih porodica. U proteklom periodu njihovu pomoć dobilo je više od 500 djece i roditelja. Građani od sutra mogu komercijalnim bankama podnositi zahtjeve za četvrtu fazu projekta 1000+. Podnosioci svoje zahtjeve i dokumentaciju predaju u filijalama Crnogorske komercijalne banke, Erste, Lovćen, NLB i Podgoričke banke do 3. decembra, svakog radnog dana od 8 sati i 30 minuta do 15 sati. Vlada će realizacijom projekta omogućiti uštede odabranim građanima i porodičnim domaćinstvima obezbeđivanjem niže kamatne stope na stambene kredite u odnosu na tržišnu. Visina kamatne stope na godišnjem nivou iznosi 2,99% fiksno za zaključene ugovore za kupovinu stanova po kupoprodajnoj cijeni do 1100 eura po kvadratu neto korisne površine stambenog prostora, a na period od 20 godina. Prijava za 9. ciklus programa stručnog osposobljavanja lica sa stečenim visokim obrazovanjem završava se sutra u 15 sati, nakon čega će prijavljeni korisnici imati mogućnost da do nedjelje 22. novembra izvrše promjenu preferenciji, odnosno izabranih poslodavaca. Stručno osposobljavanje korisnika traje 9 mjeseci i priznaje se kao radno iskustvo u trajanju od 12 mjeseci i kao uslov za polaganje odgovarajućeg stručnog ispita sa stečenim visokim obrazovanjem. Fudbaleri Crne Gore izborili su plasman u Ligu B Lige Nacija, pošto su sinoć bili ubjedljivi protiv Kipra pod Goricom 4-0. Crnogorski fudbaleri dobili su i prvi međusobni duel u Nikoziji 2-0, a takmičenje u C grupi završili su kao prvoplasirani sa 4 pobjede i po jednim porazom i remijem. U osmom kolu prve futsal lige Nikšić je ubjedljivo triumfovao protiv Mirabile Mode 8-2. Nikšićani su opravdali veliku ulogu favorita i lako upisali nova 3 boda. U prvo desetak minuta nije viđeno previše uzbuđenja osim par pokušaja Nikšića, a borba se većinom odvijela na sredini terena. Domaćin je nakon toga polako počeo da steže obruč oko gola Mirabile Mode, pa je kruna bolje igre stigla u 11. minutu kada je Puletić pogodio za 1-0. Nikšić je duplirao prednost samo 2 minuta kasnije preko Ćorića, koji je sjajnim šutem savladao nemoćnog Sekulića. U tim trenucima Nikšić je stvarao veliki broj prilika, a Ćorić novim golom u 13. minutu povećava na 3-0. Do kraja poluvremena domaći sastav postiže još 3 gola. Strijelci su bili Lalić, Agramović i još jednom Puletić, te tako sa ubjedljivih 6-0 stavili tačku na prvi dio meča. U drugom dijelu nešto bolji početak gostiju koji su imali 3 velike šanse da zatresu mrežu, ali bezuspješno. Ono što njima nije pošlo za nogom uradio je Božović koji je iskoristio nesmotrenost odbrane i tako uvećao na 7-0. Nikšić do 8. gola stiže u 30. minutu kada je nakon kontre precizan bio Nikolić. Opuštanje domaćina u tim trenucima iskoristila je Mirabile Moda, koja je sa 2 vezana gola smanjila na 8-2 i tako postavila konačan rezultat. Nikola Lalić nakon meča bio je zadovoljen upisanim bodovima. To smo očekivali, od početka smo igrali na najvišem nivou, borili smo se koliko smo mogli. Pobjeda je došla lako kao što smo i očekivali, ali želim da zahvalim ekipu Mirabile Moda na fer i korektnoj igri. I naravno kolo idemo, gostujemo u Bilo Polje, nadam se da ćemo nastaviti pobjednički niz. Prošlo kolo Baja Pivljanin, sad Mirabile Mode, nadamo se u Bijelo Polje idemo po pobjedu. Posle ovog kola Nikšić se nalazi na 6. mjestu na tabeli sa 12 osvojenih bodova. Sutra pretežno sunčano, ponegdje uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar slab do umjeren i promjenljiv, prije podne na krajnjem jugoistoku pojačan sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od -3 do 11, najviše dnevno u Crnoj Gori sutra 20 stepeni. Na kraju Vinka naslovi dana još jedno.
Od poslednjeg preseka završena analiza 2003 uzorka na novi koronavirus. Registrovano 639 novopozitivnih slučajeva infekcije. U Nikšiću 55. Prijavljeno 9 smrtnih ishoda. Dr. Senad Begić na konferenciji za medije istakao da mjere moraju da budu čvršće, kako bi se postigao brzi pad i rasterećenje zdravstvenog sistema. Mi smo zajedno sa kriznim medicinskim štabom za apsolutno pooštravanje mjera, kazao je Begić. Odbornici Skupštine opštine Nikšić izjasnit će se u petak o predlogu da potpredsjednik crnogorske vlade Milutin Simović bude novi predsjednik te opštine. Predlog Simovića za čelnog čovjeka opštine Nikšić potpisala su 24 odbornika DPS-a i 15 odbornika SDA. Donedavni predsjednik opštine Nikšić Veselin Grbović podnio ostavku na članstvo u upravnom odboru CEDIS-a, ističući da tim angažmanom nije bila predviđena bilo kakva novčana nadoknada. U Župi Nikšićkoj danas počelo asfaltiranje oko 2,5 km seoskih puteva kroz program Ministarstva poljoprivrede i FADA i opštine. Kroz ovaj program je u posljednje dvije godine u Župi asfaltirano oko 5 km puta. Sjutra pretežno sunčano, ponegdje uz slab do umjeren razvoj oblačnosti, do 20 stepeni. Uvaženi gledalci, ovim i završavamo Vinko. Opširnije o svemu čitajte na našem portalu rtnk.me. Hvala za pažnju.